Nekada lideru u proizvodnji šavnih cijevi, Dervenski Unis odavno je sinonim propalom preduzeću, ali na sreću ta vremena su iza nas. Polako, a sigurno, mašine se pale i počinje dugo najavljivani početak procesa proizvodnje. Prisustvovali ste prvoj fazi proizvodnje cevi, to je slitovanje trake. Za nekoliko časova ili najdalje sutra ujutru isečena traka pojavit će se na linijama koje ovde vidite i počeće proizvodnja šavnih cevi po kojima je Unis veoma poznat u Evropi. Mi smo se trudili da u ovom periodu, koliko fabrika nije radila, a u pitanju je skoro 2 godine, da potpuno sačuvamo kapacitete. Uverili ste se da je to tako. Kadrove smo sačuvali i sačuvali smo dobre odnose sa svim svojim partnerima, sa kupcima u inostranstvu, na prvom mestu u Nemačkoj, u ostalim zemljama Evrope, ali i u zemljama u okruženju. Sirovina koju Unis koristi, to jest traka za proizvodnju šavnih cijevi, stiže iz Željezare Smederevo i prvi kontingent je već proizveden i što je još bitnije prodat, a uskoro očekuju novu pošiljku od 3000 tona trake. Plan je da u naredna 2 mjeseca proizvodnju dignu na po 5000 tona, a već od naredne godine da ona dostigne i 100.000. To je vrlo realan cilj jer u našoj istoriji mi već imamo godine kada smo se približavali ciframa od 85-90 hiljada tona, a računajući i nove kapacitete koje smo napravili, siguran sam da ćemo taj plan i ostvariti. I koliko god optimistično i realno očekuju da Unis konačno stane na noge, u upravi nisu pretjerano euforični jer iako je prvi i najteži korak načinjen, teška borba tek predstoji. Povratiti tržište i na kraju posrnulom preduzeću vratiti lidersku poziciju. A u međuvremenu uveliko rade na proizvodnji novog sortimenta kreveta za potrebe migranata. Moram da pohvalim kolegi iz razvojnog odeljenja. Mi smo za samo 2 dana razradili model koji smo dobili, napravili uzorak, kupac je došao, overio uzorak i evo nepunih nedelju dana od kad smo počeli da se bavimo time, vi ćete sada videti prvih 350 komada, evo se tovari i kreću za Nemačku. Ukupno je u pitanju 10.000 komada. Potpuno smo ubeđeni da će dobar kvalitet samo povećati te količine tih kreveta. Unis trenutno broji 340 radnika, a sudeći prema obimu posla, zamjenik direktora fabrike cijevi Unis Derventa Srđan Simić očekuje da će im biti potrebno još radnika.